Dalje, Ar-Rahman Ar-Rahim. Već ovako na brzinu, pošto nemamo puno vremena. Ar-Rahman Ar-Rahim. Milostivi i samilostivi. Kaže učenjaci, Allah je čovjeku naveo oblike svoje milosti prema njemu. I nazvao jednu suru imenom Ar-Rahman. Sura nosi ime Ar-Rahman. Allahovo ime. Pa kaže Ar-Rahman. Allama al-Qur'an. Khalaqa al-insan. Allamahu al-bayan. Milostivi podučava Kur'anu. Stvorio je čovjeka, kaže Allah. Naučio ga govoru ili tumačenju. Pa kažu Ar-Rahman, prvi ajet, pa upitnik. Šta je dokaz da je Allah Ar-Rahman? Kaže Allah, Allama al-Qur'an. Jedan od najvećih blagodati, kaže Allah, mene prema tebi, je to što sam te podučio Kur'anu. To što sam te odabrao da budeš od sljedbenika ove knjige. I kaže Allah, to ti je veća blagodat od toga što sam te stvorio. Jer kaže Khalaqa al-insan poslije toga. Stvorio je čovjeka. Redoslijed ima svoje značenje, draga moja braćo. Sve je na svom mjestu precizno. To je Allahova knjiga. Nije to čovjek pisao, pa da je on napisao nešto od sebe, pa nešto stavio ovako slučajno, svidjelo mu se ovako. Ne, sve ima svoje. I vidite kako Allah ovdje navodi oblike svoje milosti, pa kaže, naučio te Kur'anu. A zatim kaže, stvorio sam te, pa kaže, Allamahu al-bayan, naučio sam te govoru. Sve su to oblici Allahove milosti. A se čovjek zapita, šta sam ja uradio sa Allahom milošću? Ako je jedan od najvećih oblika Allahove milosti da sam sljedbenik Kur'ana, šta sam ja uradio kad taj Kur'an upita? Koliko se dnevno družim sa njim? Koliko ga iščitavam? Koliko o njemu razmišljam? Da li mi je taj Kur'an vodič u životu? Da li probleme svoje rješavam tražeći rješenje u Kur'anu i Kerimu? Imamo situaciju da čovjek kad ima problem, svugdje traži problem osim na seždi na dovi Allahu subhanahu wa ta'ala. I ne traži sebi principe svog života u Kur'anu, nego traži u svakakvoj novoj struji koja naleti od demokratije, socijalizma i tako dalje.